Danas spajamo poteze iz prethodnih časova. Za one koji su vježbali i savladali osnovne poteze, ovo neće predstavljati nikakav problem. Uvijek ću ih u kombinacijama nazivati po brojevima. Prvi, drugi, treći, četvrti. Prva kombinacija poteza je možda najjednostavniji početak koji često koriste svi guslari. Prisutan je u tradicionalnom starinskom stilu, ali i u savremenijem načinu guslanja. Sad ćemo to doradimo samo malo sporije. Kako da savladate ovaj početak guslanja? Vrlo jednostavno, to je kombinacija poteza koje smo učili u prethodnim časovima. Hajde da ovaj početak podijelimo na dva dijela i pretvorimo u dvije vježbe za danas. Krećemo sa prvim dijelom. Prvi dio. Prvi dio je kombinacija drugog poteza i prvog poteza. Drugi potez, prvi potez. Vježbate i postepeno ubrzavate dok ne budete potpuno sigurni. A zatim sa drugim prstom pravite treći i poslije njega četvrti potez. Treći, četvrti. Da ponovimo. Drugi, prvi, treći, četvrti. Drugi dio današnje vježbe je nešto teži, ali ponavljam, ko je savladao osnovne poteze u prethodnim časovima, lako će savladati i ovo. U drugom dijelu vježbe neću imenovati poteze. Biće bez objašnjenja, neka to bude vaš domaći zadatak, potrudite se sami da utvrdite redosled. Drugi dio vježbe. Da bi vam bilo jednostavnije da ponovimo i prvi i drugi zajedno, znači to je prvi dio i sad nastavlja se drugi dio. Ako vam je lakše u drugom dijelu, ponavljajte ovo. Da ponovimo još jednom sve i prvi i drugi dio zajedno. To je prvi dio i sad ide drugi dio. Vježbajte polako i strpljivo. Pitanja pišite na Instagram ili Facebook stranicu Guslar. Nastavljamo sa zanimljivim epizodama.